Ναι, πρέπει να ψηφίσουμε. Ja se zabođo kod Kosjevića da sa ovom knjižicom na poklon da novom svešteniku Tomovi. Čuo sam da je dobar čovjek, a verovatno i dobar će biti svešten. Nije mi bilo daleko doći, u knjižici ima lepe stvari, najveća vječina je slijep čovjek nauči da priva u Bečmenu neke godine. Tomo je vukao Bečmen i u zadnjih godina sve neki razlog dobar nađem da odem, da nešto ne predočem i da. Vako napisam. A da, svešteniku Tomovi, sa narodnom slogu i zdravlje u pravoslavlje. Želim Marija Milan, doći Petrovna i Bačan Bečan. Hvala. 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 Hvala.